Diplomirani inženjer elektrotehnike Milivoj Jelaković u malom laboratoriju u svom zagrebačkom stanu marljivo izrađuje bioelektrične uređaje. U to nesvakidašnje područje elektrotehničke konstrukcije privukli su ga interesi prema medicini i graničnim područjima znanosti. Tako se susreo s radovima pionirskih izumitelja bioelektrične medicine. Konstruktori tih uređaja smatraju da se visokofrekventni odašiljači mogu rabiti za tretiranje različitih bolesti. Neke od teorija ističu da uređaji mogu potaknuti adenozin trifosfat, to jest ATP, energetsko skladište stanice. Izmjereno je da koncentracija ATP-a raste 300 do 500% pod utjecajem vanjskih polja, čime stanica postane vrlo moćna i sposobna da se odupre toksinima i patološkim utjecajima izvana. Za razliku od osporavatelja koji na te teorije odmahuju rukom, konstruktori i istraživači djeluju na praktičnoj razini. Kroz različite pokuse pozorno prate učinke uređaja. Takvi podaci tek bi u budućnosti mogli rasvijetliti mehanizam djelovanja, pod pretpostavkom da se nedvojbeno utvrdi njegova priroda. Patogeni mikroorganizmi, virusi, otrovi, zapravo mijenjaju radnu frekvenciju stanice. I ako se ta radna frekvencija stanice ne vrati u njezino normalno stanje, stanica ugiba. Milivoj radi i na izgradnji uređaja Raymonda Raifa. Sastoji se od cijevi ispunjene plemenitim plinovima i elektrodama koje tako stvaraju plazmu, pa taj element funkcionira poput antene. Milivoj konstruira upravljačku kutiju koja će modulirati signale kroz frekvenciju kojom će zračiti cijev. Za razliku od uređaja Lakovskog koji zrači širokopojasno, Raifova cijev odašilje specifičnu frekvenciju. Raifove frekvencije su bile direktno proizvedene uređajem, dakle val nosilac određene frekvencije je djelovao na patogene, na maligne stanice i tome slično, na viruse. Dok su novija istraživanja provedena sa moduliranim signalima, također su dala odlične rezultate, tako da se danas mnogi istraživači služe frekvencijama koje spadaju u audio spektar. Samo nekolicina proizvođača u stanju je izgraditi cijev s ispravnim svojstvima. Proces izgradnje čuva se kao poslovna tajna, pa se gotova cijev može naručiti. Dakle, ovo je Raifova cijev, predviđena za emisiju Raifovih frekvencija, s time što je ovo novija današnja izvedba, namijenjena eksperimentatorima u cijelome svijetu, a proizvedena je u Kanadi.